sa nama su, večera su sa nama i naši basketaši 3x3, šampioni Evrope, šampioni sveta. Pozdravimo članove stručnog štaba, fizioterapeut Stojan Subašić, kondicioni trener Aleksandar Milošević, trener Danilo Lukić, selektori u Kini, pozdravi za njega Marko Ždero. Zatim naši košarkaši, dakle basketaši, Mihajlo Vasić, Beogradski sindikat, mi smo ta ekipa.